Poštovani gledatelji i slušatelji Radio Televizije Bosne i Hercegovine, gost intervjua 1 je zastupnik Partije demokratskog progresa u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i predsjednik stranke Branislav Borenović. Prije nego počnemo razgovor, pogledajmo uvodni prilog. Branislav Borenović, predsjednik je PDP-a i zastupnik u Zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Borenović je jedan od osnivača PDP-a. Bio je predsjednik Saveza mladih PDP-a, međunarodni sekretar stranke. Svoj parlamentarni rad u Narodnoj skupštini Republike Srpske je počeo rukovođenjem kluba zastupnika PDP-a. 2006. godine izabran je za ministra bez portfelja u vladi Republike Srpske, a potom i za ministra novoformiranog ministarstva za porodicu, omladinu i sport. Nakon toga postaje zastupnik u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Tri puta je biran na ovu poziciju, a od izbora 2018. godine obavlja funkciju zastupnika u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Svoj mandat obnovio je 2022. godine. Tokom više mandata koji je obavljao kao zastupnik u Zastupničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, bio je dio vladajuće koalicije, ali i opozicije. To je jedan od dva razloga zašto smo, evo i mi iz Partije demokratskog progresa i kolege iz opozicije iz Republike Srpske napravili tu neku vrstu izuzetka, obzirom na odluku koju smo imali od ranije da ne učestvujemo u donošenju odluka, ali danas treba sve teške političke teme ostaviti po strani. Učestvovao je u pregovorima o izbornom zakonu, a kao jedan od lidera opozicije i na sastanku s američkim izaslanikom Gabrielom Escobarom. Da smo danas razgovarali u Banja Luci, pokazuje da je Republika Srpska vječna realnost i da niko nema pravo da se poigrava sa najvažnijom činjenicom, a to je da je Dejtonski mirovni sporazum neupitan sa jasnom pozicijom Republike Srpske kao jednog od dva ravnopravna entiteta sa svim svojim nadležnostima, svim svojim institucijama. Bilo kakvo opasno, rizično djelovanje, hazarderski pokušaj da se Republika Srpska dovede u opasnost ne dolazi u obzir. Kao predsjednik PDP-a Branislav Borenović saslušan je u tužilaštvu Bosne i Hercegovine u svojstvu svjedoka zbog posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske radi povlačenja nadležnosti s nivoa Bosne i Hercegovine, odnosno zbog sumnje u napad na ustavni poredak Bosne i Hercegovine. Ja sam rekao da sam učestvovao na sjednici parlamenta kao predsjednik političke partije koja im je omogućila strane kolegima da se obratim 10 minuta, da mi formalno nismo učestvovali u predlaganju bilo kakvog materijala i naš je stav poznat u javnosti da su to vrlo ozbiljne teme koje se ne mogu otvarati na ovakav način. To je naša najveća zamjerka predlagačima informacija koji su naravno usvojili zaključak u kojima mi nismo učestvovali. Sve su manje više poznate činjenice. Ostaće upamćen kao najmlađi ministar u vladi Republike Srpske, ali i kao ministar koji je pokrenuo projekte zapošljavanja pripravnika, stambeno kreditiranje mladih bračnih parova, usvajanje prava omladinske politike Republike Srpske. Kao što sam najavio, naš gost je zastupnik Partije demokratskog progresa u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i predsjednik PDP-a Branislav Borenović. Dobrodošli u intervju 1. Dobro večer i bolje vas našao, zaista. Gospodine Borenoviću, kao državni parlamentarac, kako biste ocijenili trenutnu političku situaciju u Bosni i Hercegovini? Pa, nažalost, ništa novo. Zaista, mislim da ne samo da mi, evo, možda da ne bi bilo da, zato što dolazimo iz opozicije pa govorimo ništa novo, ništa se neće desiti, ali mislim da su vrlo niska očekivanja i građana ove zemlje. Da u moru ovog sivila, ovog blata, ovog cirkusa, da su te crvene linije ili te granice normale toliko pomjerene ili toliko poremećene, da ja mislim da sada i javnost ne očekuje ništa posebno. Sve je već viđeno. Nas više ništa ne može iznenaditi. Ja sam rekao to i kada smo imali sjednicu, kada smo birali savjet ministara, da nas ne može iznenaditi da ministar bude onaj zmaj od šipova. Mislim, možda to izgleda sarkazam, ironija, paradoks, ali to surova realnost, društvo u kojem živimo. Da su ljudi bez toliko... Bez namjere da uvrijedimo Ne, bez namjere bilo koga uvrijedim. Pošto se to pominje u negativnom kontekstu. Ne, bez namjere da nekoga uvrijedim,
nego toliko je ogoljena ta naša stvarnost da više ljudi nemaju zaista nikakvih očekivanja, da je korupcija toliko uzela maha, da se jednostavno opravdava sve. Da je vladajuća ta elita, politička ta kasta, uspjela da toliko anestezira i javnost i ljude da više nikakvih iznenađenja nema. Zaista nema nikakvih iznenađenja. Možeš da kradeš, ne odgovaraš, možeš da imenuješ koga god hoćeš bez bilo kakve stručnosti, bez bilo kakve odgovornosti, bez bilo kakve ozbiljnosti. Ova fotelja, ove ministarska mjesta, pozicije su jednostavno toliko otvorene za tu neku vrstu brutalne političke trgovine, najprimitivnije, da je to izgubilo više bilo kakvu, da kažem, normalnost. I to je nešto što je toliko evidentno, toliko razočaravajuće i drago mi je, moram reći, što u tome ne učestvujemo. Što nismo dio tog političkog sivila. I koliko god izgledalo apsurdno, ja moram reći, jedini koji su ostali dosljedni svojih principa, koji su ostali principijelni, koji su ostali sa dozom svog karaktera i obraza je opozicija iz Republike Srpske. Da li je opozicija iz Republike Srpske mogla i zašto nije postala dio razgovora o formiranju vlasti na nivou institucija Bosne i Hercegovine? Pa ja mislim da je to proces koji je pa možda bio i završen jednim dijelom i prije samih izbora. I da je u tom postizbornom procesu u suštini za mene bilo iznenađujuće da kolege koje su zajedno sa nama u tom prethodnom mandatu željele da promijenimo model ponašanja, da nametnemo druga pravila igre, da nametnemo neki vrijednosti i sistem u kojoj postoji određeni red. Međutim, ja mislim da su pojedinci izabrali lakši put, što je meni nevjerovatno. Pazite, opozicija iz Republike Srpske za razliku od prošlog mandata 2018. u oktobru, sjećate se da smo mi ušli u parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine sa 5 mandata, da je jedan poslanik iz SDS-a, gospodin Obrenut Petrović, tada napustio SDS, pa smo mi ostali sa 4. Nismo imali kvalifikovani broj koji je trebao da bude 5 iz Republike Srpske. Mi smo ovaj put imali 5. Imamo i dalje. 5 sigurnih poslanika, 5 sigurnih ljudi sa dovoljno kredibiliteta, obraza i odgovornosti da ne posustanu, da se ne prodaju, da ne budu izdajnici, da ne idu zbog šake vlasti sa režimom. Mi ih nazivamo režim, jer mi u Republici Srpskoj smo i dalje ostali ono što jesmo. Borci protiv vladajućeg režima koji je predvođen SNSD-om i njihovim prvim čovjekom Miloradom Dodikom. Protiv koga ja nemam ništa lično, nego samo protiv takvih politika. To bi značilo da se u vlast ulazi bez SNSD-a i SDA, ali sa HDZ-om. Pa pazite, kada ulazite u vlast u kojoj nije moguće skloniti sva tri, da kažem, politička subjekta, mnogo veća šansa za uspjeh je kada sklonite dva od tri. I bila je šansa, i bila je mogućnost, da se razumijemo, bila je mogućnost da se formira savjet ministara izvršna vlast ove zemlje i bez SDA, i bez SNSD-a, i bez izvršna vlast. Ali je HDZ uslovljavao partnerstvo sa SNSD-om? Ja neću da ulazim u to koje je uslovljavao, mene to apsolutno ne interesuje, vjerujte. Mene ne interesuje uslovljavanja, ucine. Mene interesuje model ponašanja, pravila, red, ozbiljan program, odgovornost i rezultati, efekti rada, ljudi koji će promijeniti ovaj ambijent u kojem živimo. To ne mogu da promijene dva od tri stalna politička subjekta koji su odgovorni za stanje u kojem se nalazimo. I zato sam, i neću se baviti, vjerujte, evo, koliko god to možda izgledalo čudno vama, mene tu apsolutno ne iznenađuje ni HDZ, ni SNSD, on nastavljaju sa svojim politikama. Ali moram reći da sam dijelom iznenađen neprijatno kolegama iz te, da kažem, opozicije u Federaciji Bosne i Hercegovine su toliko bili, hajde, vjerovat ću, naivni. Da su možda nesvjesno, ako su to uradili svjesno, onda je to zaista nešto što će loše biti za ovu zemlju, u svakom slučaju bit će negativni posljedica, ali ući u vladajuću strukturu sa onima koji su najodgovorniji za stanje u kojoj se ova zemlja nalazi je neodgovorno i licemjerno. I još dati im ključ u ruke Bosne i Hercegovine. Pazite, vladajuća trojka, trenutno vladajuća, tada opozicioni SDP, je omogućio i uručio četvrti mandat u Domu naroda
iz reda srpskog naroda SNSD-u. Što znači dajete im apsolutnu kontrolu nad parlamentom ove zemlje. I SNSD je sada dominantno politička struktura koju ne možete promijeniti. Milorad Dodik je apsolutni vladar Bosne i Hercegovine. Tu nemojte imati dilemu. Koliko god je to surovo, ovo što ja govorim, ali bez njega više ništa se ne može desiti. Gospoda, čekat ćemo 4 godine, jer on je taj koji sad može da mijenja i trojku u Domu naroda i da kaže, više vi ne odgovarate, previše sam vam dao, znate, ne sviđate se, uzet ću nekog drugog. I ta neka vrsta političke brutalne trgovine, mešetarenja, poigravanja je ušlo u tu neku završnu fazu u kojoj mi je drago što mi ne učestvujemo. Ali ne mogu da vjerujem da su ljudi iz opozicije, tada opozicije, sada su vidim vlast na nivou zajedničke institucije Bosne i Hercegovine, ušli u takav jedan avanturizam. Vjerujući da će oni promijeniti ljude kojima ne odgovara mir, ne odgovara relaksacija odnosa. Sa ljudima koji uživaju i jedino mogu opstati na političkom tržištu ili na političkom tlu ove zemlje uz sukobe, uz tenzije, uz konflikte. Pa imamo broj neodgovorena pitanja. Pa kasnije ćemo nešto o tim neodgovorenim pitanjima, da se još pozabavimo ovom strukturom vlasti na nivou institucija BiH. U medijima se otvoreno govori o tome da su stranci insistirali na tome da se vlast formira u ovom trouglu koji je trenutno formirao Vijeće ministara. Sve više vjerujem u to. Jeste li vi kao opozicija iz Republike Srpske i prije izbora praktično ostali i otpisani zajedno sa SDA? Nemojte nas sa SDA, molim vas, stavljati u taj neki isti koš. Mi smo ostali ono što i jesmo. Borci za normalno, pravedno, dostojanstveno, razvijeno društvo u kojem živimo. Ali sve više vjerujem da je jedan dio stranaca međunarodne zajednice bio saučesnik u kreiranju ovako nakaradne vlasti. Iščašeni, koje neće ništa uraditi. Zašto su to uradili? Ja kad vam sad kažem, vi ćete se malo začuti. To je nevjerovatno koliko, evo sad ću biti potpuno otvoren, jer mislim da ovo jeste mjesto kada apsolutno trebamo govoriti sve ono što nas i tišti, što nas pritišće i što će nam nekako, kroz neku riječ koju nam niko ne može osporiti, osloboditi neke vrste gnusobe koje, i tjeskobe koju imamo. Ja imam osjećaj da političko Sarajevo je jedan dobar dio međunarodne zajednice se boji Milorada Dodika. Ima strah od njega, ne znam zbog čega. Strah njegove reakcije, tih njegovih blefova, tih njegovih igara, tih njegovih, znate, onako, bombastičnih stavova, referenduma, prenosa nadležnosti, vojske, UIO, Republike Srpske, Agencije za lijekove. Pa da se ne sjetimo, znate, ono, ako ne bude bio promijenjen zakon učešću stranih sudova, haos ćemo napraviti. Svašta je tu bilo, ja mislim sad bi mogli se sjetiti i vi i ja, 20-30 tako jedno žestoki stvari koji zapali vatru, znate, na mjesec, dva, u suštini ništa od toga ne bude. Koliko god vam to izgledalo čudno, ali ja mislim da Sarajevo, političko Sarajevo, se boji Dodika. I jedan dio stranaca. Ja ne, apsolutno ne razumijem zbog čega. Vjerovatno, taj dio stranaca, imam osjećaj da im je lakše objasniti svojim podšefovima u Briselu i diljem svijeta, a ti podšefovi svojim zamjenicima šefova, a ti zamjenici šefova ne moraju ni obavještavati svoje šefove, da u Bosni i Hercegovini to ne puca se. Pa je to dobro, znate. Ne puca se, pa nema nekih velikih, znate, tenzija, tamo nema neke velike političke vatre, ajte to puste, otaljaj, završi. Kakvi su bili izbori? Bilo je krađe je bilo brutalne, po prvi put dokazane, gdje je 70.012 glasova, tačno, 70.012 glasova, to je više od 10% ukupnih glasova za predsjednika Republike Srpske, kontaminirano, nestalo, otuđeno. Ja vas tu moram prekinuti iz jednog vrlo praktičnog razloga. Poslije svakog izbornog ciklusa, stalno govorimo o izbornoj krađi, nikada se u izbornom periodu kad se formira vlast ne radi ozbiljno na promjenama izbornog zakona koji će sačuvati integritet izbora. Svi vi politički akteri pristanete na primjenu rezultata tih izbora koji su bili pokradeni, nelegalni i tako dalje, dalje ne kvalificiram. I u čemu je problem? U problemu je u tome što mi stvari generalizujemo. Evo i u vašem pitanju.
Ja ne želim da budem političar iz Bosne i Hercegovine. Mi imamo ime i prezime. Mi zastupamo svoje političke stranke. Hoću da jasno kažemo ko je zaustavio suštinske izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine, skeniranje i uvođenje videonadzora nad radom biračkih odbora. HDZ i SNSD. Oni su to uradili. Ko je to zaustavio u Domu naroda? Prošao je u predstavničkom domu. Koliko se ja sjećam, dva puta. Zaustavljeno u Domu naroda od SNSD-a. To je politička partija koja neće fer i poštene izbore. Zašto govorite parlament je kriv? Ko je u parlamentu, gospodo draga, glasao protiv toga? Ko je u parlamentu glasao protiv ukidanja akciza i smanjenja stope PDV-a? Nije parlament, nego jedna politička partija koja ima dominaciju i vlasništvo nad ovom zemljom u Domu naroda, zove se SNSD. I zaustavio te procese. Zašto to ne reći? Zašto, molim vas, zašto pričamo o izmjenama dopunama izbornog zakona? Mi smo zato glasali, mi to hoćemo, mi to želimo. Sve te promjene, sve i jedan onaj paket koji je došao od strane, pa čak i Centralne izborne komisije, znate da je bio onaj prijedlog sa mnogo izmjena, smo mi rekli, za nas je prihvatljivo. Ljudi, ajde da se pomirimo. Ajde na pošten način da dobijemo ili da izgubimo izbore. Ajde da ovo ne radimo. Ovo što se radi, ovo nije rezultat izbora. Dominantno. Ovo je rezultat ljudi koji broje. Mi možemo kontrolisati izbore u Sarajevu, u Banja Luci, u Bijeljini, u velikim gradovima, ali mi ne možemo kontrolisati izbore u brojnim sredinama gdje više ljudi neće da budu čak ni naši posmatrači. Kaže, nećemo da riskujemo život. Kome da se obratimo? Pa vi znate da je naš čovjek pretučen u Doboju. Šta je uradila policija? Ništa. Šta je uradilo? Čovjek je sad govori, pa ljudi, što sam ja to radio? Ja sam sada na meti tih gangstera koji su krali izbore u Doboju. Nije zaštićen. Šta je sa onim selima i mjestima gdje je izlaznost bila 95%? Ljudi se smiju kada slušaju o ovome što mi pričamo. I kažu, da, mi ćemo nastaviti dalje da krademo. Plaćamo kaznu 200-300 maraka. Pa sve se zna. Pa nemojte, molim vas, pa pitajte ove doktore izbornih nauka koji sjede u Centralnoj izbornoj komisiji. A doktori izbornih nauka koji su 20 godina. I koji kažu, da, znamo mi da se krade. Ali gospod, zašto se ne radi? Zašto se ne otvorili krivične prijave? U Doboju, prije 2 godine su ponovljeni izbori, ustanovljeno da je 20% bilo fiktivni potpisa na birački. Niko nije odgovarao. Zašto ste prihvatili mandat nakon takvih izbora? Sad ćemo reći ovo. Što se tiče toga, mi nismo prihvatili rezultate izbora za predsjednika Republike Srpske. Ni danas, ni sad dok pričamo. Nećemo nikad ni prihvatiti, da se razumijemo. Za nas Milorad Dodik nije predsjednik Republike Srpske. To je stav partije. To je stav organa PDP-a. Rezultati izbora za predsjednika Republike Srpske za nas nisu prihvatljive jer imamo dokaze da je bila krađa. Za ostale nivoe nemamo toliko dokaza osim osnova sumnje koje smo predali tužilaštvu. Vi znate da je po prvi put, ja mislim u postdejtonskoj Bosni i Hercegovini, išlo se sa kontrolnim brojanjem svih glasačkih listića za jedan nivo vlasti, za predsjednike, podpredsjednike Republike Srpske. Bilo ono, znate, bilo brojanje za nevažeće, ali je po prvi put su otvorene vreće za čitav nivo predsjednika, podpredsjednika Republike Srpske. I pazite, nevjerovatno je da nakon 20 dana kontrolnog brojanja, kada su svi znali i oni koji su posmatrali proces kontrolnog brojanja, da se desila brutalna krađa. Mi smo došli svojim kanalima, evo, do izvještaja o kontrolnom brojanju, koji Centralna izborna komisija još nije objavila. Ne znam zašto to kriju. Pa to je javni dokument koji ima 23 stranice, u kojem ima taksativno, vjerujte, nabrojano, sve jedno biračko mjesto gdje je bila krađa. I gdje smo mi, na osnovu toga što smo ustanovili kontrolnim brojanjem od strane naših posmatrača na bazi tog izvještaja o kontrolnom brojanju, da je preko 70.000, rekao sam, 70.012 glasova ili ukradeno, ili je nestalo, ili je zloupotrebljeno. Jer, čekajte, vrlo je važno ovo što govori. Ili na razno-razne načine... Sve to javnost manje više zna, jer je to rečeno. Ne, ali ovo je vrlo bitno. Vi ste digli ruku za izbor postojećeg saziva Centralne izborne komisije. Jasno. Hoćete li glasati za njihovu smjenu? Što se tiče toga, ja mislim da treba sve promijeniti. A ne Centralnu izbornu komisiju, nego čitav sistem izborni u ovoj zemlji. A šta ćemo dobiti kad ih promijenimo? Dobit ćemo slične ljude. Ja mislim da je ovdje problem mnogo dublji samo od ljudi koji sjede u Centralnoj izbornoj komisiji, od kojih jedan dio njih je zaista se borio, pokušavao da utiče na nešto što se moralo desiti. I šta smo imali? Mi nakon kontrolnog brojanja Centralna izborna komisija naprasno, mi još uvijek ne znamo zbog čega,
na osnovu brojnih dokaza, kada su svi očekivali, pa i javnost, da se ponove izbori za predsjednika Republike Srpske, da se ponove u roku 14 dana, kako je to propisano zakonom, uz naravno maksimalnu kontrolu i da vidimo ko će od tih kandidata zaista pobijediti, da vidimo jer je bio dovoljan uzorak koji pokazuje da je preko 10% glasova na razno razne račine zloupotrebljeno. Centralna izborna komisija na onoj, po meni, nevjerovatnoj sjednici je pokazala se nešto dešava. Da je neko, što ja sam čovjek koji bježim od tih nekih teorija zavjera, nisam u tom filmu, znate ono, neko je tu. Odjednom se desilo da je nemuštim odgovorima CIK rekao, puštaj. Kao da je neko dao signal, puste ljudi, nemojte da se igramo, neko će se tamo naljutiti. Znate, jedan kandidat koji po toj izbornoj krađi pobjeđuje Dodik će se naljutiti, pa će imati problema. Možda stranci nisu spremni, možda je neko tu rekao. To je potvrda teze da je, strah od Dodika. Da je nešto, očigledno, neko je tu rekao, najbolje je za najveći dio ti ljudi koji su odgovorni za stanje koje živo da, znate ono, ne talasaj. Pustite da to ide svojim nekim tokom. I sad, pitate me da li smijeniti ovaj centralni izbor komisiju. Tu ima jedan dio ljudi koji puno zna i koji tu sjedi dugo, dugo godina. I dio ljudi koji je imao jedan dio energije, ima tu novih osoba, koji su pokušali stvarno na jedan potpuno profesionalan način da to sve se riješi, ali je nemoguće, gotovo pa nemoguće, sa ovim izbornim zakonom nešto značajnije uraditi. Ako ne desi se ili dramatične izmjene izbornog zakona, da se uvidi skeniranje, da se uvidi videonadzor, da se uvidi ono što je Makedonija uradila. Evropska unija je pomogla Makedoniji. 5 miliona eura su dobili za čitače otiska prsta. Znate koliko to znači? Za identifikaciju birača. Da većina u parlamentarnoj skupštini neće glasati za to ali sam rekao, da stranci neće nametnuti te izmjene izbornog zakona. Ako nema izmjene izbornog zakona, postoji drugi način da se ovo ozbilji. Pravosuđe. Zašto pravosuđe ne učini najhrabriji mogući korak i da na bazi onoga što se zna, krivični prijav, mi smo podnijeli jednu krivičnu prijavu u kojoj ima 117 ili 120 tačaka, vrlo ozbiljna, u kojoj ima evidentirano preko 200 osoba koji su organizovano krali izbore u ovoj zemlji. Imaju brojne krivične prijave od drugih institucija, drugih pojedinaca i to sve stoji u pravosudnim institucijama. Rekao sam, prije 2 godine evidentna je bila izborna krađa na izborima zbog čega su ponovljeni u Doboju. Zašto pravosuđe, tužilaštvo, sudovi nešto konačno uradi? Vjerujte, samo reći ovo. To ćemo pitati ljude izveste. Kada bi se neko kaznio u skladu sa krivičnim zakonom BiH od 3 do 5 godina zatvora, zamislite kakva je ta poruka. Ljudima koji sutra trebali da budu, a pazite, nije izborni krađa jedan čovjek. Krađa je organizovana grupa ljudi koja je dovoljno hrabra jer se ništa ne dešava. Jer ih njihovi politički nalogodavci u stvari hrabri i kažu nemojte se sekirati sve u redu, vidite da niko nije odgovarao. Pa nas pitaju naši ljudi sa terena. Predsjedniče, ja ih pitam ljudi šta da radimo. Vidim rezultate, nisu dobri. Jednostavno nemoguće. Birački odbor 90% su sastavljeni od ljudi iz SNSD-a jer su oni dali fiktivne kandidate CIK je zna ko su kandidati za predsjednika Republike. Fiktivni. To samo ime i prezime. Za njih je neko platio 9000 maraka. Ali ti ljudi imaju jednak broj članova biračkih odbora kao ozbiljne političke partije. I mi ne možemo, osim ako imamo jednog posmatrača koji znate koliko je bitan u tom čitavom procesu. Ja ih pitam ljudi, ali što da radimo? Pa kaže, znate, svi kupuju glasove. Kažem ja, ali mi ne znamo kupovati glasove. Evo, da neko da, evo ja vas pitam, da neko da 10000 maraka, evo vama i meni, da kupimo glasove. Kako kupiti? Kako pitati čovjeka, dajte, kako? Kako to da radimo? To su uhodane kombinacije u kojima su ljudi navikli da se bave s takvim stvarima. Navikli su da se bave cijepanjem glasačkih listića, doiksavanjem. Navikli su da ubacuju u kutiju 10, 20, 30 glasova po biračkom mjestu i dopišu samo dopišu u izgledu. Razumijem. I to su navike koje su toliko ukorijenje koje treba... Razumijem vašu frustraciju, ali imamo još stvari. Čekajte, to malo, nije to frustracija.
Govorim o nečemu što je realno. Ovo je realan problem. Ovo je realnost. Izborni proces je realan problem ove zemlje, ali da se samo ne bavimo izbornim procesom. Da li biste u slučaju da se otvori takva mogućnost pregovarali sa SDA o prekompoziciji vlasti u institucijama BiH? Pazite, to je nemoguće. Ajde budemo realni. Jedina realnost koja se mogla desiti i trebala desiti u ovoj zemlji da se jedan veći dio starih političkih vladajućih faktora skloni po strani, u opoziciju. To se moglo desiti da idu SDA i SNSD u opoziciju, jer je bilo dovoljno ruku i bez SDA i bez SNSD-a u predstavničkom domu da se izglasa savjet ministara Bosne i Hercegovine. Bez te dvije političke partije HDZ je bilo teško, bilo skoro nemoguće izbjeći, ali bilo potpuno drugačija situacija kada imate vlast u kojoj dva ključna politička faktora koji su u mnogome doprinijeli da dođemo u ovakvu situaciju koju imamo su mogla da bude izbjegnuta. I tu je sad pitanje, vjerujte, nije više to pitanje za nas. To morate pitati ljude iz trojke, petorke, osmorke, kako god hoćete. I to je njihovo legitimno pravo. Nemojte da uopšte nema nikakvu frustraciju. Njihovo legitimno pravo je da to urade. Njihovo je, naravno, političko pravo da se s tim bave, da prave svoje koalicije sa Dodikom i sa Čovićem. I tu nema ništa protiv. Ali pitanje za njih. Zašto su to uradili? Ako su, a imali su, alternativu da to urade i sa, evo u ovom slučaju, opoziciju iz Republike Srpske, što bi možda njima bilo teško slušati napade koji dolaze, nama ne bi. Mi smo navikli tu političku, znate, žestoku borbu sa vladajućim režimom iz Republike Srpske. Tu mi nemamo nikakvu dilemu. Mi tu, pazite, ta priča izdajnice, patriote, to smo mi prevazišli, pogotovo mi koji smo se dokazali, kad smo se trebali dokazati ko je patriota, ko je izdajnik. Znate, ja sam sa 18 godina otišao u rat, završio gimnaziju. Tada je Dodik bio dezertir, švercuo cigare. I on govori danas da sam ja izdajnik, a on patriota. Znate, mjera izdajništva i patriotizma je se poremetila, znate, i to su neke stvari koje hoću da kažem, ali... Taj populizam taj populizam... Vrlo prisutan, ali... Pazite, ako sam izdajnik, ja izdajem te njihove lopovluke. Potom je sam možda imam tu kvalifikaciju i to je moje, naravno, pravo. Nikom ne može oduzeti pravo da govorim o tim stvarima, ali da je bilo mogućnosti, jeste. Sada je ona, pazite, nemojte zanemariti jednu rečenicu koju je rekao apsolutni vladar ove situacije i tu ja njemu skidam, kažem, političku kapu. To je kako je uspio, kako je ubijedio, kako je omađio ove ljude da mu daju četvrtog delegata u Domu naroda. Jer pazite, drugačije bi bilo i njima da su vlast napravili sa SNSD-om i HDZ-om, sa SNSD-om koji ima tri delegata u Domu naroda, pa onda naša dva bi omogućila da prođu akcize, da prođe izmjena izbornog zakona, da prođe neko zakonsko rješenje koje je dobro, koje je važno. Vi znate da smo prošli put imali tri zakona koji su prošli predstavnički dom. I zakon o VSTV-u, izmjene dopune i o sukobu interesa i o javnim nabavkama kao tri ključna zakona, kao preduslov za evropsku integraciju. Tada je u Domu naroda. I pazite, odjednom je to je prihvatljiv partner sada. Pa izvolite, evo, tražili ste. Tražili ste, gledajte. Što kažete, što se kaže, bujrum. Izvolite, tražili ste SNSD ponovo 4 godine. Gledajte, nama je s te strane najčistija situacija. Najlakše nam je doći razgovarati. Odgovoriti na svako pitanje. Jer mi smo toliko ostali principijelni, privrženi našoj ideji, da mi nemamo ni jedan problem da kažemo da, sve što smo podržali prije 4 godine, podržat ćemo i sada. Ali ne mogu prihvatiti. I mislim da je to nešto što hoću da kažem ovdje u vašoj emisiji. Ne mogu prihvatiti priču iz političkog Sarajeva. Znate, isti ste vi i Dodik. Jel? Isti smo. A gospoda draga, ko je govorio da Arlauču hođe? Ko je govorio da smrdi Sarajevo? Ko je govorio da ovo Teheran? Ko je daje ordenje? Je li Dodik ili Borenović, Šarović? Je li to sada vi koji ste glasali za tog koji je govorio pred kamerama da Sarajevo smrdi? Je li vi to sad živite u Sarajevu koji vam smrdi? To hoću da kažem zbog ljudi, jednog dijela ljudi, ne kažem svi, neću da nikad generalizujem, jednog dijela iz političke trojke koji kaže, znate, isto je to tamo iz Republike Srpske, Dodik ili Borenović i Šarović. Je li isto? Ako isto, izvolite. Eto vam ga. Pa sa njim pravite onda vlast, pa neka vam onda
neka vam nastavi ovo što radite, što očigledno volite da vam radi. I nema ništa protiv. I to je legitimno, politički. Ali trpit ćete posljedice. Ali ja moram to da kažem, zato što mi je žao da će ova zemlja da stagnira i naredne 4 godine. Da slušam priče iz Brisela, juče, ovih dana, kako treba usvojiti 3 zakona. Čemu vi to pričate? Zašto niste usvojili? Pa to su politički faktori koji su 4 godine bili na vlasti u Bosni i Hercegovini. Pa bili smo u Briselu, ne znam, ja mislim da ste vi pratili tada, u junu 2022. godine, prošle godine, kada lično niste htio potpisati one principe o funkcionalnoj Bosni i Hercegovini putu ka Evropskoj uniji. Znate da je bilo 14 lidera političkih partija. Nisam htio da javno sam rekao gospodinu Mišelu i ljudima, ja s tim ljudima neću stavljam potpise. Oni nas lažu. Oni mrze Evropu. Oni ne vole pravila. Oni se boje reda. Oni se boje da budu dio Evropske unije. Jer će onda biti na marginama ili u nekim prostorijama zatvornog tipa. Zato što oni ne prihvataju standarde. Oni ne prihvataju zakon institucija. Oni ne prihvataju jake, snažne institucije. Oni ne prihvataju vladavinu prava. Oni hoće da su oni zakon, oni institucije. Šta je tamo napisano? Evo, sad ću vam reći jedan primjer. Potpisali, ladno su potpisali, nas nekoliko nije. Jedna od tačaka je bila nastaviti usaglašavati se sa zajedničkom spoljnom i bezbjedonosnom politikom Evropske unije. Nastaviti usaglašavati se. Pa mi nemamo odgovor na ključno pitanje. Jesmo li se mi pridružili sankcijama Evropske unije protiv Ruske federacije ili ne? Bez obzira na emocije. Vi znate da sam kao poslanik postavio poslaničko pitanje. Jeste li dobili odgovor ne. Na to? Ne. Znate što smo dobili odgovor? Obavještenje savjeta ministara da nema odgovora. Zamislite kakav je to bezobrazluk. Mi nemamo odgovor na osnovno političko pitanje. Nije teško. Nisu to akcize, nije to budžet. Nije to korupcija, kriminal. Pitanje, gospodo draga, iz savjeta ministara, vi ste plaćeni, tamo sjedite. Odgovorite nam, javnosti ove zemlje, jesmo li ili nismo. A šta su vam dogovorili? Iza scene su se dogovorili da šef misije Bosne i Hercegovine pri Evropskoj uniji se pridružuje svakom paketu sankcija Evropske unije prema Ruskoj federaciji. Na taj način u Briselu se štrihira i Bosna i Hercegovina. Tu vi znate da gospodin Borrell svaki put kaže hvala svim zemljama Zapadnog Balkana, osim još uvijek to nije uradila Srbija, jer je Srbija jedina pod strašnim pritiskom i nimalo im nije jasno pod pritiskom jer su ostali neutralni po pitanju pridruživanja sankcijama Ruskoj federaciji, a Bosna i Hercegovina jasno. Ovdje kad izađe Dodik pred televiziju, ne, nikad, kakav mi, ma mi nema šanse da to uradimo. Imaju prečišni dogovor. Pričajte jedno ovdje i dodvoravajte svako svojoj javnosti, ali tamo šef misije Bosne i Hercegovine se pridružio sankcijama Evropske unije prema Ruskoj federaciji. A oni u predsjedništvu imaju prečišni dogovor. Ne stavljaju to na dnevni red. Pa će svako imati svoju priču. Sami ste pomenuli javnost. Referiram se na neke vaše izjave koje su u vezi sa ovim propalim pokušajem za privremeno ukidanje akciza. Vladajuća oligarhija i međunarodni kreditori su u sprezi. Vaša izjava. Jeste. Za N1 2. februara ove godine ste rekli, građani su ovu vijest željno iščekivali jer bi tokom inflacije niže cijene goriva prouzrokovale i niže cijene prehrambenih proizvoda. Tačno. Zašto su građani u Republici Srpskoj dali većinski glas SNSD-u koji se otvoreno protivi čuvanju njihovog novčanika? To je pitanje koje, vidite, i meni je bilo nevjerovatno da, pošto političke partije dominantno, ne sve, i drago mi je, pripadamo tim koji dominantno se rukovodi isključivo, znate, dolazi oktobar, pa do oktobra ćemo to, a onda poslije oktobra ćemo, naravno, 4 godine raditi šta hoćemo, pa ćemo onda opet u toj izbornoj godini ići sa obećanjima, svakakvim stvarima. Meni je bilo čudno da je SNSD ostao jedini u periodu prije izbora, znači kada je počela ova energetska kriza, kada se desio sukob u Ukrajini, da su ostali nevjerovatno dosljedni da zaustave ukidanje akciza. Znate da je SNSD jedini... I građani su to nagradili na izborima. I to je pitanje. Da li je moguće da ima jedan dio građana, znate, da se razumijemo, jedan značajan dio građana nije nagradio, nego je pitanje što, ali je jedan dobar dio građana glasao. I pored toga što su svjesni da SNSD zaustavi ukidanje akciza,
iako su na javnim medijima u Republici Srpskoj pričali drugu priču, ali jasno bilo da je jedina stranka koja je bila protiv da pojeftini goriva za pola marke na 6 mjeseci je bio SNSD. Da je jedina stranka koja je bila protiv smanjenja stope PDV-a sa 17% na 5% za osnovne životne namirnice bio SNSD. I to se dešavalo u periodu od, mi smo to u martu predložili, to je trajalo 6-7 mjeseci i mislim da je nekoliko dana pred izbore, čak u Domu naroda, to opet SNSD zaustavio. I vi postavljate jedno važno pitanje, kako je moguće da onda jedan dio ljudi, pa čak i da je manji, da je 20%, 25%, ako su iskreno glasali za SNSD, toliko u suštini opčinjen jednom, po meni, nenarodnom politikom, da je glasao za takvu političku partiju koja nastavlja i dalje da zaustavlja nešto što je dug prema građanima, prema privredi. Zato je opasno kada neko ima 4 Domu naroda, da imaju 3 prošle akcize. I onda imate sada tog predstavnika, prosto nemamo mi dileme da kažemo, i ovo je naša zemlja. Izvinite, molim vas, mi smo suvlasnici Bosne i Hercegovine. Ja nju gledam kao jedno ekonomsko preduzeće koje pripada i nama, Srbina, jednako kao i Bošnjacima, Hrvatima i ostalima, jednako kao i Republici Srpskoj Federaciji. Da li neko više voli ili ne, puste mi ljubav. Ja hoću da ovo bude zemlja od koje ćemo imati koristi, od koje ćemo dobro živjeti. Svi akcionari. Akcionara je 3 miliona i nešto, ako i toliko živi u Bosni i Hercegovini. I hoću da znam da li akcionari ove zemlje nije narod koji uplaćuje svaki dan kupovinom hljeba, mlijeka, plaćanjem komunalija, uplaćuje u budžet PDV koji je prošle godine bio za 1.500.000.000 veći nego 2021. godine. Svako od vas, evo, kamerman, vi, ja, smo prošle godine uplatili 500 maraka više, svako, sve i jedan čovjek, ako je 3 miliona ljudi koji živi u BiH, platio 500 maraka više PDV-a nego prethodne godine. Hoćemo da se vrati kroz akcize bar nešto. Izvinite, molim vas, vi ste dali 500 maraka državi više. Vrate nam 200. Vrate 150 maraka kroz manje cijene goriva, jer će one lančano utjecati na druge cijene proizvoda, a na kraju krajeva gorivo je jednostavno proizvod koji je dominantan u apsolutnoj potrošnji u ovoj zemlji. I vi dolazite u situaciju da to objašnjavate, pričate i onda vam dođu iz MMF-a i kažu, znate, mi smo protiv ukidanja akciza, protiv smanjenja stopa, a mi znamo zbog čega. Jer je to garancija da će biti para u budžetu ako se bude uzmano neki novi kredit za budžetsku potrošnju, pa su oni sigurno će moći da vrate, da namire svoju kamatu ili kreditni aranžman koji će... Da, da će dati, kredit biti vraćen. Ali pazite, postavlja se pitanje, a ne daju odgovor, a šta je sa 1,5 milijardi više u budžetu od prošle godine? Zašto to ne odgovorite? Da li je normalno za MMF da stavka predsjednika Republike Srpske poveća se sa 10 na 56 miliona maraka? Da li je to normalno? To nema nigdje u svijetu. Da li je normalno da Uprava za indirektno oporezivanje kupuje zgradu 100 miliona maraka? A to ćuti MMF. Znate, mi moramo bar pitanjima razdrmati tu našu učmali ambijent u kojem je sve moguće. Ako je sve moguće, ne može nam bar niko onemogućiti da postavimo pitanje. Šta je sa milijardama potrošenim za koronu? Šta je sa milijardama potrošenim akciza za duvan i gorivo koji se trebali ići za puteve i za zdravstvo? Šta je? Da li to iko kontroliše? Da li tu imate, gospodo, odgovor na to pitanje? I da ne spominjem pitanje obveznice. Londonska bečka berza. Evo ovih dana je polemika između Ministarstva financija i nas. Mi ponovo postavljamo pitanje. Nije sporno. Ok, drakonske kamatne stope ste obezbijedili nekome koji kupe obveznice Republike Srpske. To će nas koštati za 5 godina 140 miliona kamata. Ali objavite bar ko su. Da znamo ko su ti kupci. Objavite nam ko je taj bio konsultant koji je zaradio, znate što kaže ministarstvo, kaže samo 1% od emisije. A 1% od 600 miliona je 6 miliona. Recite nam ko je zaradio 6 miliona na grbači ovog naroda. Kratka pauza za marketing, pa ćemo nastaviti razgovor. Poštovani gledatelji, ostanite s nama. Dobrodošli natrag. Gledate Intervju 1. Naš gost je zastupnik Partije demokratskog progresa u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i predsjednik stranke Branislav Borenović. Gospodine Borenoviću, da li to što SNSD traži Agenciju za lijekove i medicinska sredstva na nivou Bosne i Hercegovine i prvog čovjeka Uprave za indirektno oporezivanje potvrđuje tezu iz prvog dijela razgovora da se odustaje od formiranja tih institucija na
entitetskom nivou. To se znalo i kada je to spomenuto, kada je to bilo i u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Vi znate, sam i odmah rekao da ovoga nema ništa. Ovo je dimna bomba za koju se trebaju svi uhvatiti i praviti oko toga priču. Da se ne priča o aferama maske, kiseonik, respiratori, o kriminalu, korupciju, najlakše je tako, znate, da bacite neku temu koja je, eto, politički jaka, od koje nema ništa. I to je jedna u nizu lažnih obećanja ili lažnih tema koje su emotivno jake za narod, za naše ljude, a u suštini su prazna priča. Znate što se desilo sa pričom oko referenduma, oko stranih sudija, oko Vojske Republike Srpske, oko Uprave za izvanredno oporezivanje, Agencije za lijekove, ništa se nije desilo. Znate šta je bilo i oko visokog predstavnika turiste koji ima veću pratnju policijsku nego bilo ko u Republici Srpskoj, koji radi svoj posao, isto tako ima neka vrsta prečnog dogovora, radite vi što hoćete, mi ćemo pričati da ste vi turista. Ali vi imate, naravno, od nas jer im treba takva jedna priča i u suštini ništa se nije desilo. Jedno izlaganje na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske, vaše izlaganje, je izazvalo veliku pažnju javnosti. Postavili ste pitanje da li se Republika Srpska kao entitet odriče strateških stvari iza kojih smo mnogo puta stali, citiram vašu izjavu, a to je članstvo u Evropskoj uniji. Optužili ste tada člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika da je napustio princip neutralnosti i posvađao Republiku Srpsku sa zapadnim svijetom. Je li trebalo dodijeliti orden predsjedniku Ruske federacije u ime Republike Srpske? Jo, to je neutralnost. Ako smo govorili, evo još jedna iznevjerena priča i zaključak Narodne skupštine Republike Srpske o kojoj je upravo SNSD insistirao neutralnosti u sukobu u ovom ratu koji se desio u Ukrajini. Dodjeljivanje ordena nije neutralnost. Kao što i pridruživanje sankcijama nije neutralnost. Ali nemojte da budemo licemirni. Dajte onda saopštite šta se dešava. Ako je naša obaveza da, i ako ste potpisali, evo, oni su potpisali, ja nisam tada dao potpis, ali je potpisano od strane najvećih dijela političkih lidera koji čine ovu zemlju u junu prošle godine, da će se Bosna i Hercegovina nastaviti usklađivati sa evropskom spoljnom i bezbednosnom politikom koja podrazumijeva i pridruživanje svim odlukama Evropskog savjeta vezano i za pakete sankcija prema Ruskoj federaciji. Čekajte, ovo je sad šizofrena situacija. Znate, mi smo neutralni, ali s jedne strane se i daju, da pridružuješ sankcijama protiv Ruske federacije, a s druge strane se daje orden jednoj strani u sukobu, predsjedniku jednoj strani u sukobu. Pa pazite, molim vas, pa pogledajte koliko je to situacija zaista šizofrena u kojoj mi živimo. Sluđivanje. I to jeste cilj. Sluđivanje javnosti po pitanju ozbiljnih, teških političkih tema gdje se mi moramo ponašati da budemo što je manje biti prisutan na radaru tih velikih geopolitičkih dešavanja. Što je manje biti prisutan, iako je teško biti i neutralan, jer kada si i neutralan, navodno izabrao si stranu. Kako je trenutno ekonomsko stanje u Republici Srpskoj? Opozicija je pred izbore govorila da je entitet pred bankrotom. Bankrot se nije dogodio, ali svjedočimo novim zaduženjima. Ova inflacija je dala svoj danak. Uticala na to da su džepovi građana prazni, da je privreda morala da dobrano se potrudi da poplaća sve ono što je neophodno za njihovo poslovanje. I inflacijom i ovim cijenama energenata i svega što se desilo u prethodnoj godini najviše su profitirali budžete. Najviše su profitirali oni koji su na vlasti. Pazite, 1,5 milijardi maraka je skupljeno više novca prošle godine nego pretprošle. Znate, što nije plod privrednih aktivnosti, nego inflacije. Isključivo inflatornih kretanja i skuplji cijena prije svega goriva, pa tako i drugih proizvoda.
i to je na neki način spasilo i budžete. Oni su pokušali tom nekom, znate, minimalnim davanjima, znate, ono, po 100 maraka uzmete 500 pa vratite 100 penzioneru ili ne znam ja socijalne kategorije. Što vidite je, da su nešto ipak vratili. Da, vratite, a uzmete 500. Znate, to je nekorektno, ali to je vraćeno i dominantno zato da bi se uticalo na predizbornu funkciju. To je potpuno jasno. Međutim, ja pričam, evo, pustite izbore. Mislim da je nastavljena ta praksa ogromnog zaduživanja i sad se postavlja pitanje ključa u redu. Zašto se zadužuje tako ako ste oprihodovali toliko novca u budžet po osnovu većeg PDV-a? Ajde vidimo šta je sa privatnim aktivnostima. Ajde vidimo sad, svaka kriza je šansa. Ajde vidimo kako je moguće da investicije zaobilaze i Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu. Pa imamo najbolju geografsku poziciju. Mi smo najbliži Sloveniji, Austriji. Mi smo na granici sa Evropskom unijom. Nama je Njemačka 5-6 sati granice. Kako je moguće da investitori zaobilaze Republiku Srpsku i Bosnu i Hercegovinu i ide u Srbiju, Makedoniju i Albaniju? Znači da privredni ambijent, politički ambijent nije privlačan za strane investitore, zato snosi odgovornost onaj ko naravno stvara takav ambijent, vlast u ovoj zemlji. I zato smo mi toliko žestoko kritikujemo naravno vlast Republike Srpske da apsolutno ništa konkretno vidljivo nije uradila se zaustaviti ti negativni trendovi. I ono što je posebno turobno je odlazak ljudi. Pazite, nakon svakog četvrogodišnjeg mandata, ajde, prije to se nije toliko dešavalo, evo, poslije ovog četvrogodišnjeg mandata, stotine hiljada ljudi su otišli. I ne žele oni da idu. Kada pričate s tim komšijama, prijateljima, sa mnogima smo naravno u kontaktu, to su ljudi s kojima smo odrasli, svi oni kažu, rado bi se vratili, da imaju iole solidan posao, da imaju platu, ono što imaju tamo u eurima ovdje u KM-u. Ako je tamo 2000 eura plata, daj to ovdje da bude 2000 KM. Nisu više ekonomski plate. Razlozi, nisu, primarni. Nisu primarni, ali je, pored tog ekonomskog razloga i nema perspektive. Ljudi neće da strahuju za sudbinu svoje djece, da li će živjeti u nepravednom društvu. Boli nepravda. Ljude, čak ovo što vi rekli, možda jednako, ako ne i više, boli nepravda u društvu koja je vidljiva golim okom svaki dan, na svakom mjestu, gdje vi jednostavno vidite da ponašanje, nažalost, institucija je nepravedno prema ljudima u zavisnosti od njihovog političkog i statusnog karaktera, pripadnosti. Znači, vaš statusna pripadnost, da li ste bogati ili ne, ili politička pripadnost, da li ste bliski toj nekoj vladajućoj vatri ili ne, određuje koliko ćete vi ostvariti prava u društvu. To je pogubno. To je katastrofa. To je poražavajuće. To je nešto što uništava tu esenciju ove zemlje. Pazite vi, šta je smisao društva, države, entiteta, grada, opštine, ako nije ljudi? Šta je smisao? Ako nema onoga što treba da bude najbolje. Pa, po onome što čujemo u javnosti, nisu nam bitni ljudi, bitna je imovina. Pa i to je pitanje koje je ispolitizirano i napravljeno političko pitanje. Vratimo se 2012. godinu. Pazite, mi smo imali ipak jedan period kada su neke stvari se dogovarale, bilo je napretka, bilo je, nemojte da kažemo sve je to isto, svi ste vi isti, pa neko kaže pravi paralelu, šta ste vi radili, čekajte malo. Pa evo, recite mi, 2014. 2018. Može li se poreći sa 2018. 2022. godinu? Nemojte, pa pazite, kad pogledate, ipak je bilo, ako ništa drugo, kulture dijaloga. Bilo je mnogo više usvojenih sporazuma o privrednoj saradnji između Bosne i Hercegovine i drugih zemalja u mandatu kada smo mi bili ovdje u savjetu ministra. Koliko toliko smo insistirali da se poštuje da postoji neki normalan model ponašanja. Pa smo, pazite, o kojim ovdje 2012. je bio napravljen dogovor, banjalučki sporazum, koji je definisao kako da stoji. Želeli birači normalnu zemlju, normalnu atmosferu, kulturu, dijaloga? 50 i nekoliko procenata ljudi izlazi na izbore, iako je birački spisak po meni nešto što ne odražava stvarno stanje ljudi koji živi u ovoj zemlji. Nemoguće je da toliko ljudi po biračkom spisku živi u Bosni i Hercegovini, zanoći ih mnogo manje, ali evo 50% njih koji glasa, od toga vjerovatno 15 do 20% su pod strašnim pritiskom
ali jednostavno vjerovatno i ne želi da promijene ovo stanje, da jedan dio ljudi, kod nas bar u Republici Srpskoj, vi znate da je polarizovano, pola-pola. Možemo mi pričati šta hoćemo, uvijek ćemo govoriti on je pobjedio, kako, na koji način, mi ćemo reći nije to regularno, on će reći regularno, ali je polarizovano. Opozicija, vlast, negdje smo negdje na pola-pola i uz tu izbornu krađu, što pokazuje da u suštini 20 ili 25% ljudi koji izađe na izbore ili neko za njih ubaci, taj glasački listić odlučuje sudbinu cijele populacije. To je tako kako je, mi to se protiv toga moramo boriti, neću da pravim izgovor, ne želim. To su okolnosti koje su takve kakve jesu, složene, teške, izazovne, nema odustajanja, idu nove generacije. Pazite, mi smo otvorili prostor za nove ljude, mlađe, koliko god to izgledalo nekad ishitreno, nekad prebrzo, ja mislim da to ima smisla. Da mi moramo otvarati prostor i za novu energiju, za mladost. Bar mi smo to u PDP-u radili ograničavajući mandat predsjedniku partije. Taman smo došli do posljednjih pitanja koje se tiču stanja u PDP-u. Neću previše insistirati na imenima, ali očigledno da sukob na nivou gradonačelnika Banja Luke i kandidatkinje za predsjednicu Republike Srpske može na neki način dovesti do polarizacije unutar PDP-a. Koliko to može uticati na poziciju stranke? Pa pazite, mi smo prvo, PDP je napravio zaista solidne rezultate. Pazite, u vrlo složenim uslovima biti opozicija i u mandatu prethodnom i ovom izbornom mandatu, mi smo stranku, a kažem, uspjeli konsolidovati da imamo između 65 i 75 hiljada glasova, to je prilike 10% za Narodnu skupštinu u ovakvom izbornom sistemu, 12% za Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, treća politička partija. Znate, nije neuspjeh imati bronzu na svjetskoj ili na nekom evropskom prvenstvu. Od desetak partija koje prođu u parlament, mi smo treća i to smo evo uspjeli da uspostavimo već dugi niz godina kao jednu respektabilnu političku partiju čija je najveća snaga upravo u tome što smo otvorili prostor za nove ljude koji možda nekada ishitreno i reaguju. Možda nekad trebamo o nekim stvarima bolje popričati unutar naša četiri zida. Međutim, i to je plahovitost, i to je mladost, i to je energija. Ja ne zamjeram nikome da možda neku svoju misao koja u tom momentu, znate, nekad mi volimo reći, mene su učili i mladeni ljudi koji su duže u politici, branje neka prenoći. Nekad neke stvari ne prenoće pa se kažu, saopšte odmah i vole se podijeliti sa javnosti. To su nova vremena, to je takav, naravno, i stil razmišljanja. Ja mislim da je dobra namjera i sa jedne i s druge i sa treće strane unutar opozicije, da ta neka vrsta nedostatka komunikacije u datom momentu treba da se smiri, da se nađe neka vrsta balansa, nekog, ja to zovem, fine tuninga u datim okolnostima. Da li ćemo to uspjeti da uradimo ili ne, vidjet ćemo. Ovo je za nas PDP-u osipanje? Pa pazite, PDP je politička partija kao i sve političke stranke opoziciji koja je napadnuta sa svih strana. Pa nekada dešavalo se u prethodnom periodu da su ljudi iz partije odlazili. Žao mi je svakog ko ode iz PDP, ali smo mi stabilna politička opcija koja, kažem još jednom, 10% za Narodnu skupštinu, 12% za Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, se nalazi sada u jednom ključnom izazovu. Ovo je redovna izborna godina za partiju. Vi znate da smo mi jedna od rijetkih, možda jedina partija u regionu koja je na saboru partije u statutu uvela odrednicu da predsjednik partije može biti isključivo dva uzastopna mandata. To je bilo na moje insistiranje. Na saboru u novembru 2019. godine je posljednji sabor PDP-a kada smo unijeli tu odredbu. Možda je to i dovelo do sadašnje situacije. Ali pazite, to je za mene, zašto je to dobro za demokratiju unutar partije? Daleko od toga da je to loš potez, ali to je definitivno dovelo do nadmetanja za prvog čovjeka. Ja mislim da je svaka vrsta političkog nadmetanja je pozitivno. Da iz toga treba da se iznjedri neka vrsta rješenja ovakvog ili nekog drugog. Ali u svakom slučaju ovo je za nas velika izazovna godina, složena za PDP. Žao mi je što se o tome više polemiše u javnosti, ali nemam ništa protiv. I to su, da kažem, vremena koja dolaze, koja su tu sa nama.
ali bi volio, nama je u ovoj godini taj sabor da dođemo do nekog vrsta kompromisa, ako je moguće, i da mlađe političke snage koje unose novu energiju shvate koliko je važno u ovim teškim vremenima praviti kompromise među nama. Ajde kažem, i toliko nas je vidljivo malo, iako imamo veliku podršku građana i naroda, vidljivo malo pojedinaca koji su dovoljno neustrašivi, odlučni, hrabri da se bore protiv svih ovih anomalija u društvu, protiv ljudi koji su jako moćni, bogati, koji kontrolišu sve institucije, sve poluge vlasti, da je važno da budemo dovoljno, da pokažemo dovoljno sabornosti i da u svakom rješenju koje donesemo da budemo, ostanemo korektni jedni prema drugima, jer ja hoću da kažem da nikad nije dobro, to je narodna, pljuvati krčak iz kojeg ste pili vodu. Ja sam ubeđen da ću mi pokazati dovoljno zrelosti, mudrosti i odgovornosti i unutar PDP-a, svi mi, da kažem, ova starija, mi srednja i ova mlađa generacija, da iz ovoga izađemo snažniji i da u nove izazove koje nas čekaju, evo, već nas čeka opoziv za gradonačelnika Bijeljine, ja mislim da je to prvi veliki test za opoziciju, pogotovo tamo u Bijeljini, nas, i da nas čekaju lokalne izbore sljedeće godine, da pokušamo u ovoj godini da izvršimo neku vrstu političkog pritiska, ako bude bilo neke vrste zaista volje da promijenimo izborni zakon i da onaj ko pobjeđuje na fair i pošten način, da mu možemo pružiti ruku, reći da, vi ste pobjedili, izvolite, vodite ovu zemlju naredne 4 godine, da uđemo u sljedeću godinu lokalnih izbora spremni, i zato koristimo ovu godinu za redovne unutarstranačke izbore, ne odustajući od tema koje su važne za društvo u kojem živimo i za naše ljude, i za Republiku Srpsku, i za federaciju, i za sva tri konstitutivna naroda, ali za cijelo društvo. Hvala vam što ste bili gosti intervjua 1. Hvala vam, bilo mi zadovoljstvo. Poštovani gledatelji i slušatelji Radio Televizije Bosne i Hercegovine, gost intervjua 1 bio je zastupnik PDP-a u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i predsjednik stranke Branislav Borenović.